Prije nego dobijemo ulogu ravnopravnog igrača na evropskom tržištu, moramo da naučimo pravila igre, što znači da moramo da uskladimo prije svega tržišne zakone. U tome nam pomaže Evropska unija i Njemačko društvo za tehničku saradnju GTC Tito kroz projekat pod nazivom Pristupanje unutrašnjem tržištu. Jelena Vuković. Nešto više od 830.000 euro obezbjeđeno je od Evropske unije i GTC-a za projekat koji treba da garantuje konkurentnost i obezbjedi ravnopravnost na crnogorskom tržištu, odnosno da ga uskladi sa evropskim. Prije svega u planu je da se pomogne kako vladin, tako i nevladin sektor, a sve u cilju usklađivanja zakona u oblasti zaštite konkurencije, državne pomoći, zaštite potrošača i tržišnog nadzora. Kroz izradu zakona koji će i kroz tu instituciju stvoriti pretpostavke i jačanje ovih institucija za realizaciju poslova koji su od posebnog značaja za stabilnost tržišta i potrebu da kroz zaštitu potrošača i tržišni nadzor obezbijedimo ono što jesu standardi u EU u ovoj oblasti. Ambasador Evropske unije u Crnoj Gori, Leopold Maurer, istakao je važnost usklađivanja tržišnih zakona kao jednog od glavnih uslova za proces pridruživanja Evropskoj uniji. Ono što je važno za Crnu Goru jeste da ojača sektor malih i srednjih preduzeća, koji je imao značajnu ulogu u izlasku iz ekonomske krize, ne samo u malim zemljama, već i u većim privredama. Vladi ni do sada nije bilo strano davanje državne pomoći, no postojeći zakon koji je regulisao davanje pomoći tek će biti usklađen sa evropskim standardima. Zahtjevi Evropske unije prema Crnoj Gori, ali i uopšte, vezani za oblast državne pomoći su potpuna primjena pravila koja važe za državnu pomoć, uspostavljanje nezavisnih organa, odobravanje ili zabrana programa državne pomoći i pojedinačnih sredstava državne pomoći, obezbeđenje povraćaja svake nezakonito dodijeljene državne pomoći, obezbeđenje transparentnosti u oblasti državne pomoći i izrada sveobuhvatnih propisa svih programa državne pomoći. U Ministarstvu financija ne spore da je pred njima veliki izazov, jer uspostavljanje sistema kontrole državne pomoći u skladu sa međunarodnim pravilima je od izuzetnog značaja za proces pridruživanja Evropskoj uniji, što ukazuje na to da će Ministarstvo financija imati pune ruke posla da stvori evropski okvir kako bi davanje državne pomoći u buduće bilo transparentno i u skladu sa evropskim pravilima.